Pa dakle, već se duže vrijeme govori, a mislim to, na to imamo i neke indicije oko toga da su tvrtke Pavla Vujnovca prezadužene, odnosno izrazito zadužene. Tako da je i pitanje koje se može postaviti kako će i da li će doći do akvizicije Fortenove i čijim sredstvima i novcima, to je prvo. A drugo, pitanje koje si moramo postaviti, hoće li eventualna zaduženja ili prekomjerna zaduženja drugih tvrtki Pavla Vujnovca se preliti kao teret onda i na Fortenovu. Dakle, imamo dvostruki problem. Imamo problem koncentracije Pavla Vujnovca u tri strateška sektora u Hrvatskoj i činjenicu da drži jedan ogroman dio GDP-a, što je apsolutno nedopustivo jer će stvoriti opet de facto monopolističke položaje, uništiti svu konkurenciju i dovesti do ogromne koncentracije i ekonomske, pa onda i time i političke moći. A drugo, drugi problem koji imamo jest da u slučaju da zaista kod Vujnovca postoji situacija prenaglog rasta financiranog velikim zaduženjima, da ta zaduženja se onda zaista reflektiraju i na samu Fortenovu, pa da ponovno moramo primjenjivati različite mehanizme spašavanja te tvrtke. Nadam se, naravno, ne preko Borga i Lex Agrokora.